Poštovani gledatelji, dobra večer. S nama je večeras predsjednik školskog sindikata Preporod, Željko Stipić. Gospodine Stipić, dobra večer i vama. Dobra večer. Na početku, kao i obično, slijedi jedan kraći uvodni prilog, pa predlažem da ga pogledamo. Škola za život nikako da zaživi, a kako je krenulo, teško će i preživjeti. Traljavo pripremljena od velikog dijela struke, ali i politike, dočekana na nož, reforma obrazovanja se najprije suočila s najduljim i najvećim štrajkom koji ju je u velikoj mjeri paralizirao. A kad je štrajk nekako okončan, došla je korona. Na kraju je Zagreb pogodio i razoran potres u kojem su dosta stradali i školski objekti. Sve to nije pokolebalo resorno ministarstvo na čelu s ministricom Blaženkom Divjak koja inzistira na online nastavi i pritome se hvali kako i mnogo razvijenije i bogatije zemlje poput Velike Britanije slijede hrvatski primjer. No ministričin triumfalizam koji graniči sa autizmom ne dijeli većina sudionika odgojno-obrazovnog procesa. Za njih je online nastava nepotrebno mučenje i nastavnika i učenika s dosta upitnim i teško mjerljivim rezultatima. Nejasno je i kako će se ocjenjivati znanje učenika, što će biti s državnom maturom, kako će izgledati upis na fakultete, te kada će se i kako dogoditi upis učenika u prve razrede. Najlakše bi bilo svima dati prolaznu ocjenu, uostalom u Hrvatskoj rijetki gube školsku godinu, ali sve se više čuju glasovi da bi u ime kvalitete obrazovanja ovu školsku godinu koja vrišti od neregularnosti bilo najpametnije zaboraviti, odnosno poništiti. Gospodine Stipić, da krenemo od ovog zadnje konstatacije, ovog uvodnog priloga. Uopće, je li ova školska godina regularna? Da bismo mogli decidirano odgovoriti na ovo pitanje, u nekom propisu bi trebala biti sadržana odredba koja bi rekla 50%, 60%, 30%, nije bitno dakle koliko. Dakle, nastave treba biti održano da bi školska godina bila regularna. Kako mi imamo samo tu odredbu dakle o dužini trajanja školske godine, dakle mi znamo da nam školska godina traje dakle 175 radnih dana, odnosno 35 tjedana. Mi ne znamo, dakle, nigdje nije rečeno koja vrsta sadržaja treba biti u tih 175 dana i 35 tjedana, na to pitanje je jako teško dakle odgovoriti. Kao nastavnik, dakle kao praktičar, kao netko tko dugo radi u školi, ja znam... Predajete hrvatski. Da, predajem hrvatski dakle jezik. Ja znam dakle da uvijek smo nekako vodili računa o tome da kad bismo nešto izgubili, da to nadoknadimo. Bilo da se radi dakle o skupnom, dakle o nama, dakle u školi svima, ili da se radi o samom učeniku, pojedincu. Dakle, vrlo konkretno, dakle kada bi se dakle nešto iz nekih razloga, dakle ne bi mogao neki nastavni dan održati, mi bismo onda, i to se sjećam jer svojih početaka nastavničkih, onda bismo mi to obično subotom dakle odradili. Zašto? Uvijek smo imali objašnjenje da mi moramo dakle našim učenicima pružiti ono što zakonom je predviđeno. S jedne strane formalno, ali i sadržajno da moramo to napraviti. Sada vidimo da sila zakon mijenja i da sad zapravo se do zakona previše i ne drži, jer sama ta ideja da bi trebalo porazmisliti o tome dakle koliko je uopće ova nastavna godina regularna, uglavnom je dakle ili ignorirana ili je dočekana na nož. Jasno je dakle da ovo su stvarno, ajmo tako reći, ozbiljna vremena. I jasno je dakle da vlast na neki način želi se prikazati da vlada situacijom, odnosno svim sferama života, pa i ovim što se događa u obrazovanju. Jasno je da mi imamo i predizbornu godinu, pa onda tu vlast želi još i više pokazati dakle da ona izbornu godinu, dakle da vlast još više želi dakle pokazati da je sve u njezinim dakle rukama, tako se i ovdje dakle nešto što je eto puno toga zapravo iregularno na neki način eto drži regularnim. Da, dakle što bi se dogodilo da se jednostavno, s obzirom na ove dosta nelogičnosti, neregularnosti, jer postavlja se pitanje da li to znači da bi školska godina bila regularna i da je održano samo 2 sata? Da, može se. Dakle, stvari se mogu dovesti do apsurda. Ono što mi zapravo znamo do sada, smo imali, dakle, s jedne strane, jedan broj tjedana i dana za koje možemo reći da je nastava bila regularna. To je, dakle, u nekakvoj najboljoj, dakle, varijanti
Dakle, to imamo nešto na početku godine i nešto na samom kraju prvog polugodišta. Govorimo dakle o prvom polugodištu, tada znamo da nam se tada dogodio onaj štrajk. On jest zapravo samo 6 nastavnih dana obuhvatio kada se gleda dakle, pojedinačno. Međutim, moramo znati da je 30 dana se održalo u ozračju tog štrajka, kad se nije znalo hoće li biti nastave, neće li biti nastave, što se sigurno ne može smatrati nekim regularnim uvjetima. I još početkom ove dakle godine nama se ovom drugom, dakle, polugodištu, nama se dogodilo stvarno taj prvi, drugi mjesec, to možemo smatrati, dakle, regularnim, to je nekakvih 7-8 tjedana, sve ovo ostalo je zapravo, evo, dakle, izvan toga. E sad, po nekakvim, dakle, ako bismo to stavili na neku vagu, onda bismo vidjeli da otprilike imamo negdje 100-tinjak dana, ajmo tako reći, neregularnih i nekakvih 70-tak dana regularnih. E sad, netko je procijenio da je to očito dovoljno da cjelina bude regularna. Što bi se dogodilo da se poništi školska godina? Pa sad tu ima nekoliko, dakle, modela. Dakle, jedan sigurno može biti, dakle, i ovaj da se školska godina poništi. To bi sigurno dakle, stvorilo, svako od ovih rješenja donosi i probleme. To je jasno. Djeca, naravno, dakle, roditelji bi s jedne strane na neki način imali taj osjećaj da su godinu dana, dakle, eto, školovanja njihove djece, da nije dalo rezultata. Tu, naravno, mi nećemo nikada doznati, jer se vjerojatno na to neće ići, ali mi nikad nećemo doznati jer to ne bi bila situacija onaj, dakle, kad dijete izgubi godinu. Kad dijete izgubi godinu, onda ti to smatraš nekakvim neuspjehom. Ovdje kad bi sve generacije, dakle, izgubile godinu, onda zapravo nitko nije neuspio. Dakle, time bi se pokazalo da se na neki način stvarno smatra ono što školska godina treba pružiti učeniku, da se to smatra važnim. Jer ako mi to nismo pružili, a nismo, mi smo time priznali da ćemo to pokušati u nekom idućem pokušaju. Ja sam izišao u javnosti to nakon što sam se posavjetovao sa dosta onih koji su radili na tom modelu tranzicije u Hrvatskoj, dakle, koji se podrazumijevao. Ja bih samo podsjetio da smo recimo prije 3 godine, 2017. bilo je ti dosta napisa 2020. imat ćemo 9-godišnju osnovnu školu. I onda sam ja, dakle, se malo propitao i pitao sam da li je uopće moguće prilagoditi taj model a ovoj sada situaciji i nije li možda sad baš prilika da mi napravimo nešto što Hrvatsku sigurno čeka za 3, 5 ili ne znam koliko godina, jer ja ovdje moram reći Hrvatska je uz Tursku jedina zemlja koja ima dakle 8-godišnje osnovno školstvo. Pa ajmo to sad vidjeti da li možemo iskoristiti ovaj problem koji imamo i na neki način riješiti jedno i drugo. Međutim, što se tiče stručnjaka, moram reći, tu sam uglavnom dobio pozitivna mišljenja, da je to moguće u relativno kratkom vremenu, dakle, taj model osmisliti, a onda sam išao s druge pak strane prema onima za koje smatram da imaju i nekakvu političku moć, dakle, prema političarima. Za razliku od stručnjaka, tamo su odgovori više bili načelni, više se ukazivalo na probleme, dakle, koji se tu javljaju, kao što je recimo nedostatak prostora i tako dalje, nastavnika i ne znam što sve ne, a nije se zapravo željelo sagledat težinu tih posljedica koje će sigurno, dakle, uslijediti ukoliko mi na neki način ne nadomjestimo ovo što nam se dogodilo ove godine. Dakle, koji su argumenti, rekli ste dva, meni se ne čine baš naročito logičnim, dakle, protivnika 9-godišnjeg osnovnoškolskog obrazovanja. Dakle, nastavnika imamo skoro pa najviše u Europi po broju učenika. Drugo, činjenica je jedna žalosna, da mi ne oskudijevamo ni u prostorima, zato jer svake godine upisujemo se manje učenika. Da, načelno stvari stoje. Kad kažem načelno, mislim posebno na ovaj dio koji se odnosi na prostor. Dakle, tu mi imamo, dakle, taj problem stvarno smanjenja broja učenika. Međutim, nije situacija svugdje ista. Još uvijek mi imamo i škole koje nam rade u 3 smjene i gdje bi sigurno jedan ovakav zahvat bio izuzetno zahtjevan. Ali kad se gleda većina, dakle kad se gleda dakle, cjelina, onda sigurno to ne bi trebala biti neka nemoguća misija. Ja to nekako ipak sagledavam kao naprosto preambiciozan prijedlog
i za ovo vrijeme, i za ove okolnosti, i za ovu vlast. I tako da sam nekako mišljenja da će se to ipak na kraju riješiti tim nekakvim principom, dakle, guranja glave, Noevin, dakle, principom guranja glave u pjesak. Mi ćemo naprosto preći preko toga da naša djeca nisu dobila ono što su trebala, uz neko opravdanje da će se to već nekada i nekako ispraviti. Ali neće to, dakle, jer svi mi koji radimo u školi jako dobro znamo koliko nedostaje 3, 4, 5 nastavnih jedinica koje, dakle, nisi, dakle, održao kako treba, a ovdje će se raditi o više desetaka, dakle, nastavnih jedinica. Tu će, ako ništa drugo, morat se dogoditi, evo ja ću u vašoj emisiji već to sada ovdje reći, ako se ide na to da sve prihvatimo kao ovako kako jeste, onda bi već sada trebalo razmisliti o ozbiljnom redizajniranju tih kurikula, dakle, za pojedine, dakle, predmete, pojedina godišta, jer naravno da ne možemo se mi na godinu ponašati kao da je ova godina bila kako treba, jer ona nije bila kako treba. Drugo koje je pitanje, ako može i ovako, zašto onda ovako ne bi bilo i narednih 5, 6, 10 godina? Ako je ovo dobro, a očito ministrica kaže da je izvrsno. Ma nije ovo dobro. Nije ovo dobro. Ministrica naravno tako govori, jer ona sve čini kako bi se samo promovirala kroz sve ono što se u školstvu, dakle, događa. Pa sad i tu činjenicu da se eto nabavilo tim europskim novcem nešto te opreme, ona to gotovo vidi kao neku proračansku dalekovidnost, dakle, koja je nama sad omogućila ovo spasonosno rješenje. Naša ministrica, ona se zapravo ponaša kao prava političarka, iako zapravo nije jasno tko bi zapravo od njezina takva ponašanja u konačnici mogao profitirati. Jer kao što znamo, niti je to neka ozbiljna stranka koja nju drži na tom mjestu na kome ona jeste, niti ona ima nekakav, barem ja tako, dakle, procjenjujem, nema ona taj neki habitus koji bi njoj zapravo osigurao nekakvu značajniju, dakle, političku karijeru. Dakle, po vama ne može ona profitirati, ne može profitirati stranka. A ko pati zbog svega toga? Pa vrlo jasno tko, dakle, pati. Dakle, ja bi sad, ako možemo, dakle, te dionike, kako se to kaže, dakle, da vidimo kako su u svemu tome prošli učenici, kako su prošli roditelji i kako su prošli nastavnici, ako mogu, dakle, obuhvatiti te tri skupine. Kao prvo, dakle, učenici, dakle, u svemu tome njima je to bilo nešto novo. Oni su to, dakle, prihvatili, govorim, dakle, ovu školu na daljinu, dakle, sad govorim, dakle, o tome. Oni su to prihvatili kao nešto što je svojevrstan izazov. Oni su upozoravali, dakle, odmah na početku da tu postoje ozbiljni problemi zapravo sa tim logiranjem i sa tim kapacitetima uopće, dakle, karnetovim. Zatim se tu od njih moglo čuti da ti tableti koji su oni dobili zapravo nisu funkcionalni, dakle, za sve te situacije koje se tu, dakle, pojavile. Da dužina nastave, dakle, da oni sad moraju, dakle, biti vezani uz školu puno dulje nego što je to, dakle, kada su, dakle, na redovitoj nastavi, da im se daje previše zadataka koje onda oni ne mogu nikako, dakle, riješiti. I ono što se moglo od učenika čuti, da su oni zabrinuti kako će na kraju taj njihov rad biti vrednovan, dakle, kako će biti ocjenjivanje. S druge pak strane, od strane roditelja, koji su čak i okupili se oko neke Facebook grupe, mislim da se zove Roditelji o korona školi, ono što se moglo tamo čuti, roditelji su, dakle, vrlo zainteresirani, veliki broj roditelja je vrlo zainteresiran za sve što se događa vezano uz nastavu na daljinu. Oni upozoravaju da je tu, dakle, gradiva, to je zanimljivo, dakle, i jedni i drugi upozoravaju da je gradiva previše, da je gradiva previše i da ga nije moguće, dakle, svladati u toj dinamici. S druge pak strane, oni, dakle, govore o tome da se tu pojavila i određena diskriminacija. Da sigurno, dakle, da su prvo učenici... Na kojoj osnovi? Pa, dakle, ponajprije, dakle, na toj osnovi da s jedne strane nisu ni svi roditelji od kojih se ovdje ipak očekuje, dakle, da u značajnoj mjeri pomognu svojoj djeci, nisu svi dovoljno, dakle, informatički osposobljeni i drugo, dakle, nisu svi istog socijalnog statusa. Jer, dakle, vi da biste, recimo, bila jedna zanimljiva, također jedna primjedba koju sam pročitao, koja je došla od roditelja koji su ujedno i nastavnici, koji se tu zapravo
zapravo morali pojaviti u nekakvoj dvostrukoj ulozi. Oni su s jedne strane morali istovremeno raditi i pomagati svojoj djeci. Pa se onda zapravo vidjelo da u brojnim takvim domovima nema duplih računa, odnosno nema i dva računala, nego ima samo jedno, pa dijete mora čekat dok roditelj radi i obrnuto, roditelj ne može raditi dok dijete prati nastavu i tako dalje. I onda tu su isto bila jedna dosta zanimljiva primjedba i to je priznala i naša ministrica i ja čak i razumijem da se nije moglo baš voditi o svim aspektima računa, a to su djeca s teškoćama. Djeca s teškoćama koja se na neki način potpuno ih se mimoišlo u svemu tome, a mi takove djece koja nam se školuju što po prilagođeno, što po individualiziranim, ti programe imamo dosta velik broj. Mi recimo, koliko je to otprilike? Recimo mi samo, evo samo primjera radi, mi samo djece sa ovim najozbiljnijim teškoćama, ovi koji imaju pomoćnike u nastavi, a to je jedno opet sad posebno pitanje kako tretiramo rad tih kolegica, naših kolega, njih je oko 4.500. 4.500 samo takvih kolegica i kolega. Tu se u svakom slučaju radi o desecima tisuća učenika koji su nekako prošli ispod radara u svemu ovome. I na kraju, nastavnici. Oni koji... Za njih se obično kaže da sjede doma, ništa ne rade. Sami nastavnici govore da nikad nisu radili više. Da je to zapravo jedan oblik nastave koji nije samo sudjelovanje u samoj nastavi, nego da pripreme im traju 10 pa i 12 sati i jednostavno cijele noći gube da bi mogli zapravo organizirati i izvesti tu nastavu. Evo, prvo, nekakav generacijski prigovor. Sam pripadam već tim starijim, nastavnicima i mogu reći da dosta mojih kolega, koji su neko moje godište ili približno, oni na neki način, ono što sam ja uspio doznati, oni se jadaju na tu nedovoljnu osposobljenost, i pripremljenost, uopće za takvu vrstu, održavanja nastave. Što je razumljivo, jer oni tijekom svog studiranja zapravo se nisu još uopće susretali, s tim tehnologijama. S druge pak strane, znamo da je dosta škripalo po pitanju osposobljavanja, čak i ovog vezanog uz školu za život, upravo među tim dijelom zaposlenika. Drugo, ono što se... Oni se ukratko ne snalaze baš najbolje. Tako, oni se malo teže snalaze. Iako sam baš danas pročitao jedan dosta opsežan mail gdje upravo jedna učiteljica hvali svoje kolegice mlađe koje su priskočile u pomoć i ona je zapravo bila potpuno nemoćna. Da nije bilo te pomoći. I ona stvarno kaže i taj informatičar u školi, to je opet jedno posebno pitanje, jer informatičari nam sada rade preko svake mjere, jer oni zapravo stvarno su, oni, bez njih sve to ne bi moglo uopće funkcionirati. Tu ide ta nekakva kolegijalnost, pomaže se jedni drugima. S druge pak strane, i naše kolegice i kolege su u nejednakim uvjetima. Znate, nije svugdje u Hrvatskoj internetska mreža, ajmo tako reći, jednako, efikasna, nemaju svi zapravo iste uvjete, a zapravo od svih se traže ista postignuća. I čak prije toga isti rat, a onda ista postignuća. To je također jedna vrlo ozbiljna primjedba. Ta online nastava je zapravo počela 16.3. Mjesec dana je prošlo od toga. Vaša ocjena, je li to uspio projekt ili nije? Pa ovako, ja sam već na više mjesta rekao, pa ću i ovdje ponoviti. Ono što smatram uspješnim u tom projektu, to je što su naša djeca održala kontakt sa svojim poslom, jer učenje je ozbiljan, posao, što i nismo prepustili tim igricama, samo tome, što bi sigurno bili sadržaj mnogima od njih, da nije bilo te nastave na daljinu i ja, što smo ih nekako i odvukli kroz tu nastavu od ovih nekakvih zastrašujućih problema, znate, nisu to mali problemi i to, mi odrasli to teško proživljavamo i ovu neizvjesnost vezanu uz ovu pandemiju, onda ovi u Zagrebu, i ovaj razoran potres i tako dalje, ovime se ipak tu djecu odvuklo, od svega toga. I pohvaljujem. Ja to pohvaljujem i to smatram, dobrim. Ono što svakako, nikako, ne mogu, prihvatiti, to je da je škola na daljinu, da je to supstitut, supstitut koji može u nekoj značajnijoj mjeri nadomjestiti redovitu nastavu. Ne može, nigdje to u svijetu nije uspjelo,
pa ne može dakle uspjeti ni u Hrvatskoj. I to dakle po meni je dobro kao nekakvo, ajmo reći, rješenje u datim okolnostima, ali posljedice dakle toga, ako mi to stavimo kao da je to ekvivalentno, dakle jedno drugome, bit će dugoročno jako, jako ozbiljne. Jer sve što se u obrazovanju propusti napraviti jedne godine, to vam na naplatu dolazi 2, 3, 4, 5 ili ne znam koliko godina u nizu. Da. Ovdje zapravo gledatelji će vjerojatno dobiti dojam da govorimo samo o gimnazijskom obrazovanju, međutim postavlja se jedno drugo pitanje koje po meni čak i puno ozbiljnije, što je sa strukovnim školama? Kako neko može postati dakle školovati se za frizera ako nije vidio frizerski salon i ako nije digitalno, ne može nikom napraviti frizuru. Možda ja nisam najbolji primjer da o tom govorim, ali recimo sad su aktualni dimnjačari. Pa da ne govorim o cijelom nizu strukovnih zanimanja, oni zapravo, ta škola bez prakse je besmislena. Pa meni je drago da ste postavili to pitanje, zato što kad se gleda recimo srednjoškolski sustav, da, onda otprilike 1/4 su vam gimnazijalci, da, a 3/4 su vam strukovnjaci. Strukovnjaci, da. I mi sada, dakle, i ovo nešto što govorimo, govorimo o toj 1/4, da, a ove 3/4 manje više svi znamo da je tamo je težište na toj stručnoj praksi, na toj stručnoj praksi koja je sad itekako dovedena u pitanje. Ja bih sad čak postavio i da išao dalje, dakle, pa i postavio recimo pitanje, znamo sad učenici završnih razreda. Znamo da oni gotovo cijelo drugo polugodište u 3., odnosno 4. razredu, oni rade taj svoj završni rad. Kako oni sad to rade, svoj završni rad? Gdje to oni rade? Međutim, aktualna vlast, znate, sve ono na što ne može odgovoriti afirmativno, to se prešućuje. Kao da taj problem i ne postoji. A naravno da problem postoji. I da je vrlo ozbiljan. Da. Pitanje je, dakle, evo, škola za život. Je li to zapravo u startu bio dobar ili promašen projekt po vama? Dakle, kada... Jer se obično, ako se ukrcate na krivi vlak, da je svaka sljedeća stanica pogrešna, je li tako? Dakle, mi o školi za život možemo govoriti o jedno, kao jednom fenomenu prije ove krize i fenomenu, dakle, u krizi. Jasno da ni jedan projekt nije se mogao nositi sa svim ovim što nitko od nas nije mogao predvidjeti. Dakle, jer to, ovo su stvarno, dakle, ta globalna pandemija i mi najstariji, dakle, nemamo to u svome iskustvu i teško je, dakle, uopće živjeti na način da računaš s takvim nečim. Ovaj. A neću o samom potresu ne spominjati. E sada, ono na što ja mogu, dakle, upozoriti, da tu od početka su se činili određeni propusti. Kad to, dakle, manje više ću se ponavljati, jer to, dakle, ne mogu ja sad tu nešto novo, dakle, dodati, jasno je da se učitelji i nastavnici nisu, kao nositelji tog projekta, i to najvažniji nositelji tog projekta, oni se nisu kvalitetno za njega pripremili. Sad ću tu učiniti jednu digresiju. Inače, dakle, vezano i uz ovu, dakle, školu na daljinu, to sam propustio reći, pa nikako neću biti sretan ako odem iz emisije da to nisam rekao. Recite. Dakle, mislim da naša ministrica i dosta ima mailova s terena upravo tih. Ono, ljude jako smeta to što ljudi to tako osjećaju, da naša ministrica nedovoljno ističe važnost rada upravo učitelja, nastavnika i ostalih zaposlenika u školama u ovim okolnostima. Nekako dojam je naših kolegica i kolega da svi ostali ministri nekako više drže do rada, dakle, svojih, dakle, zaposlenika, nego što to ističe naša ministrica. A sad ću se, dakle, vratiti na ovo postavljeno pitanje. Dakle, odmah u početku, dakle, sigurno te neke predradnje nisu se napravile kako treba. Nisu se napravile kako treba, išlo se uz nekakvo obrazloženje da će se to sve u hodu. Mi znamo da smo, ono što je bilo jako važno za tu, ajmo reći, tu prvu godinu, gdje su ipak prvi razredi, peti razredi, sedmi razredi, prvi, dakle, to je jedan velik broj, dakle, učenika bio, dakle, i nastavnika, naravno, bio obuhvaćen tim novim. Tu je jako važno bilo da se neke predradnje naprave na vrijeme. Dakle, ne samo, dakle, da se učitelje, dakle, pripremi. Bilo je jako važno da udžbenike dobijemo, dakle, puno prije nego što smo ih dobili, da bi zapravo, dakle,
putem tih udžbenika i uvidom u te udžbenike učitelji i nastavnici mogli se svaki od njih pojedinačno bolje pripremiti za školsku godinu. Onda znamo da nam je škripalo sa nabavom te opreme. Da. Znamo dakle da je to zapravo cijelo prvo pol, to se odvuklo cijelo prvo polugodište. Znamo također da nismo uspjeli, i to su potpuno u pravu, dakle ove naše kolegice i kolege koji dakle govore iz škola gdje se školuju nacionalne manjine, da mi tamo nismo uspjeli dakle te udžbenike i radne bilježnice osigurati, dakle ni danas ih nismo dakle uspjeli osigurati, jer je tako bilo zamišljeno da se upravo čak i u pripremu ide tamo negdje tijekom godine. Preozbiljan je to zahvat da bi se dopustilo da u njemu bude tako velikih improvizacija, a bilo je velikih improvizacija. Kad se sveme tome, dakle, još doda i to, dakle, s čime naša ministrica nije mogla, dakle, računati, to je meni jasno, dakle, nitko nije mogao računati ni da će taj štrajk, dakle, toliko dugo trajati. To je sigurno poremetilo odgojno-obrazovni proces, dakle, upravo u tom prvom polugodištu, koje je bilo ključno da se upravo vidi kako će to ljudi prihvatiti te novine, sve to zajedno po meni kad se sad, dakle, sagleda, to je, dakle, govorimo o nečemu, dakle, što je se ipak moglo, dakle, predvidjeti. Da. A nije se napravilo, znači, nije se napravilo onako kako je trebalo. A onda kad su još došle i ova zla koja su nas, dakle, snašla, onda tu sad zapravo jasno je, dakle, da barem u toj prvoj godini, dakle, da se čak možda objektivno ne mogu ni sagledati učinci. Jer su sad okolnosti toliko dramatično se, dakle, promijenili. A i ono što mi imamo, mi jedino, ja bih podsjetio, imamo ono istraživanje Filozofskog fakulteta, znači gdje su zapravo ljudi išli malo to istražiti. Tamo se vidi, dakle, da nekakvih učinaka nije ni bilo ni u tim, dakle, tih prva tri... eksperimentalne fazi, da nije bilo nekih učinaka. Ali ono što je zanimljivo, što je meni bilo zanimljivo u tom istraživanju, s jedne strane je zaključak to da, dakle, tu je bilo jako puno problema, da su učinci problematični, a s druge pak strane oduševljenost učenika, oduševljenost ravnatelja, dakle, koji su to samo se afirmativno, čini mi se 85% je ravnatelja dalo, ne znam, vrhuns peticu, dakle, tom, cijelom tom projektu, a već tu se vidjelo, dakle, u toj eksperimentalnoj fazi da tu ima jako ozbiljnih problema. Evo, ministrica kaže da će nas čak Englezi, da će nas BBC kopirati sa ovom online školom na daljinu. Pa ja bih se suzdržao, dakle, od tog komentara. Zašto? Eto, naprosto ne bih htio, jer teško mi se zapravo nositi sa svim tim, dakle, izjavama koje su zapravo prvo teško provjerljive, drugo su zapravo toliko govore o tom nekakvom nedostatku mjere i skromnosti. I to naravno ne mora ništa, dakle, značiti da u tim nekakvim drugim, dakle, zemljama. Možda se tamo zapravo i uviđa nešto što mi u Hrvatskoj još uvijek ne uviđamo, barem aktualna ministrica ne uviđa. A to je, dakle, da upravo te digitalne novotarije u obrazovanju donose puno toga, ne samo dobrog, nego i lošeg. I da je zapravo umijeće pronaći mjeru. I upravo zato, a tu vam se i zemlje razlikuju jedna, dakle, od druge, vi ne možete ništa napraviti da to ne bude zanimljivo nekom tamo. Dakle, naprosto ne možete, dakle, ništa napraviti, jer danas je cijeli svijet jedno globalno selo, svi gledaju, dakle, jedni drugima u dvorište, a ja sam ostalo mi rekao da škola na daljinu ima sigurno i neke svoje dobre strane. Ja sam ih istaknuo. I upravo zbog toga bilo bi nevjerojatno da netko to ne vidi kao nekakav, dakle... Moram vas pitati u jednoj stvari gdje ja vidim baš dobro, nešto dobro od škole na daljinu. Mi smo ovdje uvijek imali tu po televizijama, po emisijama, u medijima, te priče koje su navodno jako, jako pozitivne, gdje imamo tri učiteljice, dva učenika, jednog ravnatelja, čistačicu i tajnicu. Dakle, imamo li mi više, pogotovo sada s obzirom na očekivanu recesiju, imamo li mi više kao društvo, kao država novaca da takav model održavamo, ili ćemo morati u tim malim sredinama zaista preći na školu na daljinu? Ja bih želio da se... Mislim, ako vam je otac, dakle, katarski šejk, onda možete imati 50 profesora i svoju školu. Dobro, ja bih, dakle, želio ponajprije da se u Hrvatskoj puno toga dogodi prije
nego što se mi krenemo na neki način baviti i ovom, dakle, neracionalnošću. Dajme, točno je da mi u Hrvatskoj imamo škole sa malim brojem učenika. Ali isto tako točno da mi imamo i jedinice lokalne uprave sa izuzetno malim brojem stanovnika. Upravo ova pandemija pokazala svu zapravo besmislenost, dakle, postojećeg tog teritorijalnog ustroja Hrvatske, je li tako? Znači, ako bi to išlo nekim redom, ja mislim da bi onda zapravo podrška jednom takvom rješenju mogla se dobiti na nekoj široj, dakle, razini. Međutim, ići neracionalnosti u jednoj državi, a Hrvatska jest neracionalna, dakle, uspostavljena, dakle, država koja izrazito, dakle, na jedan neefikasan način funkcionira, ići to baš od obrazovanja, dakle, rješavati, ja to smatram, dakle, i nepoštenim, i u konačnici, dakle, kao sindikat i odupirali smo se i odupirat ćemo se, vjerujem, dakle, i u buduće svim takvim rješenjima. Jer bez obzira što sigurno škola sa 10 učenika nema neko ekonomsko opravdanje. Imamo i sa 2-3 učenika. Dobro, govorimo, dakle, o ovim školama koje su, dakle, matične, dakle, škole. Dakle, nema, dakle, neko opravdanje. Ipak, upravo ti nastavnici koji rade u tim školama rade jedan izuzetno važan posao. Zato što se oni mogu više posvetiti toj djeci. I ako su ta djeca već i oštećena zbog toga što ne žive u tim nekim velikim gradovima, oni će možda dobiti neke veće šanse zahvaljujući upravo tome što će se neki nastavnici moći posvećenije njima baviti. I ja sam imao prilike upoznat upravo i takvih nastavnika. U takvim, dakle, malim školama bilo bi jako zanimljivo, i to i s time također ići, dakle, u javnost da se vide, dakle, upravo kroz karijere te djece iz takvih sredina, koja su u startu dobila više nego njihovi vršnjaci, to je ta nekakva, ajmo reći, pozitivna diskriminacija, dakle, u tim dakle, velikim gradovima. I to, dakle, po meni je ipak daleko manje zlo od toga da mi na neki način imamo nekakve činovnike koji možda rade poslove koji bi se svi mogli, dakle, raditi digitalnim putem, da imamo nekakve načelnike, tajnice, ne znam što sve, dakle, tih načelnika, gdje odlazi ogroman novac, i to, dakle, sigurno nešto što bi se moglo puno, puno prije. Ali naravno, ja ću i ovdje u vašoj emisiji reći, imamo mi još anomalija. Nije to, dakle, što bi također moralo doći puno prije na red nego što bi došlo ovo zatvaranje malih škola. Dakle, tako da, bez obzira što, eto, kako ste vi rekli u vašem pitanju, ovdje nafta ne izlazi, dakle, iz zemlje i mi ne možemo, dakle, sebi možda to priuštiti. Bolje je, dakle, da mi ipak taj novac u navodnicima rasipamo, dakle, na taj način, nego što ga rasipamo na mnoštvo drugih načina. Da, niko, naravno, razumijem da niko ne želi u svom mandatu i niko ne želi racionalizaciju u svom dvorištu. Ali da se vratimo još malo na priču, dakle, oko online škole. Dakle, početkom godine, pretpostavljam prošle godine, 2018-19, je pokrenut taj projekt Lumen. Za početak, jeste li vi sudjelovali u tom? Samo, dakle, kako ja vam sad već, evo, drugu godinu ne radim u nastavi, jer smo mi kao sindikat dobili jedan EU projekt. I bio je uvjet da ja kao nositelj, dakle, projekta ne mogu raditi, dakle, u školi. Ja sam to samo, dakle, meni su to demonstrirali, dakle, moje kolegice i kolege. I, dakle, ne mogu reći da sam ja izravno, nemam razred, pa, dakle, nisam ni mogao, dakle, ali sam se naravno informirao da vidim, dakle, kako to funkcionira. Ali uopće ideja da je to zapravo nastavnici, odnosno profesori koji su sudjelovali u tome, oni su dobivali određene značke ako bi položili pojedine stupnjeve tog Lumena. Ali koji je smisao uopće u nečem što je obvezno školovanje, što je, dakle, plaćeno novcem poreznih obveznika, da su neki mogli, a drugi nisu morali uopće? Dobro, to je sad stvar nadzora, odnosno stvar kontrole, dakle, uopće svega onoga što se u sustavu događa. Stručno osposobljavanje učitelja, nastavnika je inače jedno problematično mjesto u funkcioniranju odgojno-obrazovnog sustava. I to moram reći ponajprije, i to nije problem sad, dakle, to je problem koji postoji puno, puno duže, gdje puno toga zapravo ovisi o spremnosti pojedinca.
spremnosti pojedinca i vi stvarno imate pojedince koji jako puno dakle rade na svom dakle osposobljavanju, koji idu redovito na sve skupove, koji sve prate, koji su dakle i ovdje, što kaže, skupili značaka za cijeli album. Ali imate naravno i one koji to rade manje, pa i one koji to ne rade uopće. E sad, problem je sustava u tome što ne prepoznaje jedne, druge i treće. Dakle, naprosto koliko god ti dakle, radio po pitanju svog usavršavanja, to će se jednako na neki način vrednovati. I to je onako dosta obeshrabrujuće. Upravo za one koji shvaćaju nastavnički posao kao posao kojim treba stalno, dakle, na neki način pratiti ono što se događa i dakle, u ovom tehnološkom smislu i dakle, ono što se događa na području dakle, znanosti koja pokriva to područje koje ti dakle, posreduješ dakle, kroz svoj predmet. Mi smo imali tu, kad se tome sveme još doda i recesija, da smo mi u našem školstvu dugi niz godina svjedočili tome da novaca upravo nije bilo za to stručno usavršavanje, čak ni u onom opsegu koji je predviđen državnim pedagoškim standardom. Naime, taj državni pedagoški standard je točno predvidio taj neki minimum. Koji nastavnik mora, dakle, jedanput godišnje biti na nekom stručnom skupu na državnoj razini, dva puta ako se skup organizira na županijskoj razini, ako je na razini škole, onda uvijek i tako dalje. To je, dakle, proizlazi iz DPS-a. Međutim, ni tu vam se nije, dakle, naprosto ravnatelji nisu mogli, jer nisu imali dovoljno novca, oni nisu mogli izaći u susret svim učiteljima, svim nastavnicima i onda tu vam se situacija od škole do škole dosta razlikuje. Imate zapravo dosta škola gdje je stručno usavršavanje postalo privilegija. Dakle, oni koji su nekako bliže ravnatelju, ti nekako lakše odu na stručni skup, a čim je otišao na stručni skup, onda je dobio neku potvrdu, a čim je dobio potvrdu, onda lakše napreduje u zvanje mentora, savjetnika i tako dalje. Pa je to dakle postala i neka vrsta, hajmo reći, područja gdje se čak i diskriminiraju pojedini učitelji na račun onih drugih. Jedno pitanje koje muči velik broj učenika i njihovih roditelja, što s državnom maturom u ovoj situaciji? Najprije, kako je provesti? Pa ja bih puno opet dakle vratio, pošto nekako veže moj početak i ovo drugi dio emisije, ja bih se vratio na ono, dakle, to jest problem, ali je puno veći problem što smo mi to našim učenicima pružili u četvrtom razredu. To je meni puno veći problem. Jer inače se mislim da se sad prenaglašava taj problem ocjenjivanja. Dakle, ako prosvjetna vlast odluči, a oni su već i poslali neke naputke dakle, u tom smislu, da eto, zbog postojećih okolnosti treba nekako više honorirati taj trud učenika, ne toliko zapravo paziti na te postignute dakle, rezultate, onda ćemo mi dobiti ono što smo u nekoj mjeri već i do sad imali dakle, u školstvu. Dobit ćemo možda će biti paradoks da ćemo ove godine imati više petica nego u godinama kad je bila redovita nastava, pa će možda nekome, sad ću se malo opet malo stvari ironizirati, vratiti se na vaše dakle, pitanje, možda će nekom pasti na pamet da to baš nije tako, da nije to tako loše, jer će iz toga izvući takav zaključak. No, dakle, ako stvarima govorimo dakle, do kraja ozbiljno, mi ćemo, dakle, problem te državne mature se može riješiti ili na način, ako ovo ne potraje predugo, pa onda će se naći rješenje u odgodi. Dakle, da će se ono što je bilo u petom, možda će biti u šestom ili u sedmom mjesecu, ono što trebalo biti u šestom, bit će možda u sedmom, osmom ili devetom. Još uvijek tako da se stigne dakle, akademska godina, to će biti jedno rješenje. Drugo će biti rješenje da se na neki način oslonimo na postojeće ocjene. Dakle, jer mi već imamo, dakle, kad su u pitanju naši maturanti, imamo uspjeh prvog, drugog, trećeg, dakle, razreda, a imamo nešto ocjena iz četvrtog razreda i da temeljem tih pokazatelja ocijenimo te učenike, a da onda se to budu pokazatelji za njihovo to neko vrednovanje, dakle, na nacionalnoj razini. Upis na fakultet bez državne mature. Da, pa onda mislim, ne mora to biti bez državne mature, samo će državna matura imati drugačiju formu. Dakle, neće biti ova matura na kakvu smo dakle navikli unatrag eto tih 10 godina, nego ćemo se zapravo vratiti ocjenama kao jedinim pokazateljima, dakle, bez te neke posebne provjere upriličene unutar dakle unutar te državne mature. Kao određeni filtar još uvijek postoji mogućnost prijemnih ispita na fakultetima.
bez državne mature. Pa da, to je naravno, neki fakulteti upravo vidim da se, da to dolazi kao poruka, dakle, s nekih fakulteta. Oni misle da je i to rješenje. A na kraju će, znate, na prostoj administraciji biti da odabere jedno, drugo ili treće. A ja ću još jedanput na kraju reći ono što mislim da je ipak puno važnije. Ne. Dakle, to pitanje što ćemo mi to, dakle, što smo mi to našim učenicima, dakle, pružili, da je to puno važnije pitanje od onoga, od same provjere njihova znanja. Je li ovo možda prilika na neki način i odustanemo od klasičnog ovog sustava ocjenjivanja kakvog imamo? Pa ovo je prilika za koješta. Evo, ja sam, evo recite. Dakle, evo, ja sam rekao dakle jedno. Dakle, rekao sam, vidio sam odmah na početku evo, ove emisije, ja sam rekao dakle nije bilo nekog dakle prevelikog odaziva dakle među onima koji su dakle koji su tu i koji imaju nekakav politički utjecaj na ovu ideju, dakle upravo sa transmisije, dakle s osmogodišnjeg na devetogodišnju školu. S druge pak strane, dakle da, tu se nameće i ovo pitanje ocjenjivanja, dakle mi već sad imamo, na neki način smo se postavili tako da recimo u razrednoj nastavi uopće ocjena ne bi bilo, što ne znači dakle da neće nastavnik trebati dati neku dakle naravno verbaliziranu dakle ocjenu dakle postignuća učenika. Vidimo dakle da su vrlo ozbiljne dakle intervencije dakle uopće po pitanju dakle samog ocjenjivanja, dakle tu se sad dakle predlažu, jer ovo dakle da do sad smo mi imali neke kriterije koje smo se morali držati. Morao se imati određen broj ocjena po pojedinim dakle segmentima. Da. Sad smo to sve dakle nismo mi to još istina papirnato doveli u pitanje, ali evo kroz ove naputke, jer mi još uvijek imamo neke propise, neke zakone, neke pravilnike. Tu mi ništa nismo napravili dakle po tom pitanju. Nismo mi to ništa anulirali. Mi naprosto živimo nekakvu eto kriznu situaciju, živimo neke izvanredne okolnosti, mi stvari rješavamo dekretima, dakle jer tako sad dakle stvari funkcioniraju. Da li će to i kakve će to sve posljedice i za sebe. To sam vas uspio, upravo mislio pitati. Što ako se neko bude žalio jednostavno sasvim utemeljeno da postojeći sustav obrazovanja jednostavno nije u skladu sa zakonom? Što se u tom slučaju dogodi? Pa kad bismo bili u pravnoj državi... Onda... Nije u pitanju samo obrazovanje, nego i cijeli niz drugih djelatnosti. Pa naravno, evo na primjer, baš sam danas imao dakle, prilike u jednom, dakle, u jednom razgovoru. Dakle, ljudi upozoravaju da kolektivni ugovori gdje postoje neka materijalna prava nisu otkazani, a materijalna prava su dospjela. Govorim, na primjer, o uskrsnicama. Da. Dakle, i sad biće vrlo zanimljivo kad to završi na sudu, a ne vidim zašto ne bi završilo na sudu. Ovaj će sigurno biti pojedinaca koji neće imati razumijevanje za tu neku opću stvar, opće dobro i ne znam što sve ne po navodnicima. Kako će sudovi tu se postaviti? Dakle, ako mi živimo u pravnoj državi, onda ne bi smjelo biti nikakvih dakle, sumnji kako će sudovi reagirati. Dakle, sudovi dakle, trebali bi se držati dakle, propisa. Zakona ko pijan plota. Meni nije jasno. Evo, recimo, mi sada imamo situaciju, sad malo idemo na ovu temu, dakle, vezano iz ovo radno pravo, dakle, radno pravo. Mi, recimo, sad vidimo da u zdravstvu, na primjer, dosta zaposlenika radi puno više nego što je to zakon o radu dopušta. I to je, ja ne vidim zašto se nije na neki način donio nekakav propis ili se dakle interveniralo u zakon o radu gdje bi se reklo da dok traju dakle te krizne okolnosti da mi nemamo ograničenje od 10 sati tjedno prekovremenog rada, odnosno 180 sati godišnje. Dakle, jer tu će se pojaviti razno razni problemi. Dakle, prvo teško je platiti nešto što je nezakonito, a treba platiti. Mislim, to su po meni stvari koje je trebalo urediti. Zato, eto, kažem u odgovoru na to pitanje, ako je Hrvatska pravna država, a ja želim vjerovati da jest, onda bi trebalo dakle postupiti prema dakle držati se slova zakona po svim pitanjima, pa dakle i u ovom pitanju koje proizlazi dakle iz onoga vašeg. Kao profesora hrvatskog, iako sad baš ne predajete, uopće priča sa dakle maturom i ispitom iz hrvatskog jezika, dakle pisanjem eseja, to je nešto već trebalo biti u petom mjesecu, dakle za manje od mjesec dana. Što s tim na kraju? Pa evo, po svoj prilici mi ćemo imati neki nadomjestak u petom mjesecu. To će biti kao neki probni esej da vidimo kako to funkcionira. Iako svima je nama jasno da teško je dakle osigurati
pisanje eseja na 10.000 različitih adresa, a da tu nema svega onoga što nije prilično takvoj situaciji. Recimo prepisivanja, naravno, da, svega skupa. Kao što je teško zamisliti ovo, dakle, ispitivanje, da tu nema došaptavanja, da, i ne mobitela, znači, svega to skupa. Kao što nam sad roditelji, nastavnici masovno upozoravaju, roditelji pišu zadaće. Pišu izvrsne zadaće, pišu sastavke. Kaže, dijete koje nikako nije moglo, ono, ali sad pod jednom, uvijek je prolazilo školska zadaća, dvojka, trojka, sad ono, super petice. Mislim, a mi možemo svi pred tim zatvarati oči. Možemo se ono praviti da to nije problem. Ja pripadam onima koji mislimo da to jest problem i da je puno bolje, dakle, ne diskreditirati uopće, dakle, tu državnu maturu, jer onda će se to odmah uspoređivati godina s godinom, da, znate. Da. Jer smo mi onda jednoj generaciji omogućili da to radi na jedan, ajmo tako reći, suspektan način, a onda već to druga neće moći. Po meni bi puno onda poštenije bilo temelj emocije na koje imamo, idemo tu djecu nekako rangirati, pa onda kako im bilo. Dakle, bolje nam je nikakva državna matura nego svakako. Nego kompromitirati, dakle, sam. Dakle, jer je upravo, znate koliko se je polagalo na te mjere sigurnosti. I moram reći, dakle, bez obzira što sam ja često vrlo kritičan prema prosvjetnoj administraciji, taj NCVO koji je zapravo za to nadležan, ja moram reći da tu, ja sam bio jedan od onih, ja pripadam onima koji vole priznati svoje pogreške i svoje zablude. I moram priznati da sam ugodno iznenađen time kako se ipak u velikom broju škola ima problema, ima propusta, ali u velikom broju škola ipak pazi na te sigurnosne okolnosti, dakle, u kojima se odvija državna matura. Ja sam malo bio skeptičan, dakle, kako će to uopće kod nas, dakle, funkcionirati. Hvala Bogu da sam se prevario i da nisam bio u pravu. Evo, što se tiče tih eseja, ja moram reći, nikad me nije to posebno impresionirano. U moje doba je eseje pisao Miroslav Krleža, Mi domaće zadaće. Ali dobro, molim nije. Vremena se mijenjaju. Šta da je, cijela situacija, dakle, kad govorite da ste bili dosta skeptični, to upravo vas je na ovom online roditeljskom sastanku prozvala sama ministrica, jer navodno niste vjerovali niti u informatizaciju i, dakle, uvođenje obveznog predmeta informatike u osnovnoj školi, a to se ipak, kako ona kaže, dogodilo i funkcionira izvrsno. Pa, znate, jedino je vas spomenula. Pa dobro, mislim, da. Ono, hvala joj, dakle, na tome, ne bih o njezinim, dakle, pobudama. Ja sam bio u napasti, pošto sam znao da idem u vašu emisiju i pretpostavio sam da ćete vi postaviti to pitanje, sam bio u napasti da izvučem neke citate Blaženke Divjak. Možete, ne, ja ću ipak ostati, dakle, prvo, dakle, treba stvari promatrati u kontekstu. Ja, dakle, nikad nisam bio protiv informatizacije, jesam uvijek bio za neke prioritete. I danas ću to, dakle, reći. Ja danas mislim da bi bilo puno važnije da smo svakom djetetu osigurali topli obrok prije nego što smo mu dali tablet. Znači, to je moj stav. Ja i dalje mislim da je puno važnije da nam svako dijete 4, 5, 6 sati, 7 sjedi na ergonomskoj stolici. Da je to puno važnije nego da ima taj tablet. To su neka moja razmišljenja. Ja ne kažem da su ona ispravna, ali to su moja, dakle, razmišljenja. A znate, svaka vlast može napraviti što hoće. I naša ministrica je došla sa tom, dakle, idejom i ja uopće ne mislim, dakle, da je to neka Sodoma i Gomora, to što je, dakle, što je nabavljeno toliko računala, što naša djeca, ne, dapače, samo misli, ja pripadam onima koji misle da su prioriteti trebali biti drugačije postavljeni. A neko, dakle, bilo bi suludo, dakle, opirati se, dakle, uvođenju tehnologija u odgojno-obrazovni proces. Nikada to nisam radio. Uostalom, kažem, ja sam se time služio puno prije nego mnogi drugi. Prema tome, dakle, sve ono što može pomoć nastavniku, sve ono što može pomoć učeniku, ali naravno smjerom, je dobro došlo. I ovdje se poklopilo to da se s jedne strane uspjelo, dakle, taj evropski novac, dakle, osigurati. Sad, naravno, pitanje je što bi bilo da se je pokušalo za nešto drugo osigurati taj europski novac. Očito tu su mnogi imali svoje interese. Trebalo je, dakle, uvesti tu opremu, trebalo je, dakle, tu distributeri, serviseri. Svi imaju tu neki svoj interes. Ja ne kažem, dakle, da je to bilo inicijalno, dakle, u startu, da je to stajalo, dakle, prije nego što je donesena takva odluka, da se ide s tim, dakle, nabavkom te informatičke opreme prije nego s rješavanjem nekih drugih problema. Ali, dakle, mogao bi, dakle, i to
uzeti u obzir. Naša ministrica se time hvali. Ona je to napravila, ona će biti i upamćena, dakle, po tome. Ja bi bio puno sretniji i zadovoljniji da će kao ministrica biti upamćena po nekim drugim stvarima, ali neće. A po čemu će biti još upamćena? Pa, teško mi je, dakle, reći, pošto mi imamo, dakle, puno ministara, i to je dosta velika konkurencija, koji neće biti po ničeme upamćeni. Kada o obrazovanju, dakle, govorimo. Puno je njih. Dakle, ono što ja također smatram dobrim, i tu bi je usporedio samo s jednim njezinim prethodnikom, a to je Dragan Primorac. Naša ministrica, neću sad govoriti o razlozima, motivima, to ne. Ali ona je uspjela u tome da se ipak o obrazovanju govori. Nije, nažalost, dakle, uspjela možda nekako pokrenuti, dakle, te neke promjene koje su zacrtane cjelovitom kurikularnom reformom u pravome smjeru. Ona je to na neki način suzila na jedno malo područje, ali ipak i kroz to područje i naravno kroz samo promociju, ipak se i obrazovanju govorilo. Neki njezini prethodnici, a bilo ih je dosta, oni su nekako bili samozatajni i na neki način kroz njihovu samozatajnost šutilo se i obrazovanju. A ja mislim da se treba, dakle, svaki govor o obrazovanju je dobar, jer je obrazovanje važno. Jer zapravo, upravo i kroz tu nazočnost teme obrazovanja u javnom prostoru, time se ipak vrši neki pritisak na političare koji u konačnici donose neke odluke, koji na neki način odlučuju o tome koliko će se novca za to obrazovanje izdvojiti. Sad kad smo kod novaca, ostalo nam još. Dakle, kako stvari stoje, vjerovatno će se rezati plaće, pa i djelatnicima u obrazovanju, je li tako? Pa ja, dakle, kao prvo... Za početak da krenemo, najprije što će ostati od onoga što se štrajkom izborilo, dakle, one povišice koje su trebale ići u 6. mjesecu, pa onda u 10. Je li se s time možete oprostiti? Ja ne bih rekao da se s time možemo, dakle, oprostiti, bez obzira što bi na takav zaključak upućivalo dosta toga. Kao prvo, meni se uopće ne sviđa to što se u nekakvom javnom prostoru cijelo vrijeme govori o tome kako postoji neka prva linija obrane, dakle, u ovoj sad nekoj situaciji, prva linija bojišnice, tu se čak da. I taj nekakav ratnički vokabular, dakle, uvodi. I onda su naravno mjesta već zauzeta tu. Znači, točno se zna tko tu pripada. Dakle, to je kao zdravstvo, policija, pa i vojska, jel tako? Pa onda, dakle, vatrogasci, ne znam ko sve. Ne, to se popunilo. Međutim, nitko... Pa čak i, dakle, ni naša ministrica nikako, dakle, da kaže da tu još pripada, da tu još postoje neki koji tu pripadaju. Naime, tu sigurno pripadaju zaposlenici u obrazovanju. Zaposlenici u obrazovanju ne liječe ljude. Zato jer oni se nisu školovali za to. Mi školujemo djecu, odnosno mi obrazujemo djecu. A zapravo oni koji se školovali da budu zdravstveni radnici, oni liječe. Da. I sad će biti jako loše. Ako se, i zašto ja to smatram jako važnim, ako se iz toga što se stvorila ta neka percepcija o tome da su neki važniji od drugih, da se iz toga onda izvede i zaključak da kada se plaće eventualno smanjuju, da bi onda upravo onim pozadincima, dakle svima onima koji nisu kao ta prva linija, njima bi trebale biti plaće smanjene. Kao prvo, mi još nikakav ni zahtjev, ni ponudu Vlade Republike Hrvatske nismo o tome uopće dobili. Ja nekako želim vjerovati da ona neće ni doći. Jer smatram, dakle, u ovoj situaciji da je potpuno pogrešno, dakle, uopće ići u smanjenje plaća u javnim službama. Čak ono što mi je zanimljivo, za razliku od, na primjer, prije 2009. 10. Ovaj weekend sam pročitao baš onaj jedan dosta zanimljiv tekst u, dakle, prestižnom ekonomskom časopisu, dakle, The Economist, gdje vrlo jasno se, dakle, upozorava da bi pogrešno bilo u ovoj situaciji smanjivati javnu potrošnju, a osobito se navodi, apostrofira, smanjivati plaće u zdravstvu i obrazovanju. Ja se nadam, dakle, to je vrlo zanimljivo. Ima nešto što se gospodine Stipić zove i elementarna solidarnost. Pretpostavljam da vam je poznato kao sindikalnom čelniku da u Hrvatskoj ima desetke tisuća ljudi koji žive od prekarnog rada, na koje se ni jedna, dakle, mjera ove vlade ne odnosi, koji su prepušteni sami sebi i ne mogu računati ni na kakvu pomoć zajednice. Dobro, vidite, samo da završim. Dakle, da. Solidarnost, da, ali ne solidarnost u nečemu što je neracionalno. Dakle, ako ljudi upozoravaju da to nije dobro,
da će se to onda odraziti, dakle, na nepovoljno, na nacionalno gospodarstvo, onda treba to vrlo ozbiljno shvatiti. Jer mi smo već imali jedno iskustvo gdje smo išli drugim putem. Gdje smo smanjivali plaće i u recesiji bili duže od svih ostalih u Europi. Je li to istina? Je, ali je istina isto tako da smo mi, dakle, te 2008. 2009. nismo, dakle, otpustili nikog iz javnog sektora, nismo ništa racionalizirali, a istovremeno smo ostali bez 100, 150, 200 tisuća radnih mjesta u realnom sektoru. Jednostavno smo prepustili. I što smo onda dobili? Na kraju dobili smo javni sektor koji je ostao isti kao prije krize i dobili smo duplo manje zaposlenih. Osim toga, i prošle godine je u državnoj upravi u javnom sektoru zaposleno 4.500 ljudi. Dobro, dakle, ali opet ne bi trebalo iz toga izvlačiti nekakve jednoobrazne zaključke i nije javni sektor ono nekakva cjelina. Treba tu ipak razlikovati, dakle, gdje se zapošljavalo, gdje se zapošljavalo, zašto se zapošljavalo. Mi sada imamo tu jednu anomaliju. Nekom će to izgledati sad ono nevjerojatno, ali recimo ova zabrana zapošljavanja koja je sada donesena, ona je nama u školstvu stvorila ozbiljne probleme. Zašto? Zato što vi imate život. Naprosto teče. Vi imate situaciju da imate jednog jedinog nastavnika nekog predmeta, on je otišao na dugotrajno bolovanje i vi sada ne možete jednostavno zaposliti na njegovo mjesto radnika. Jer smo mi sada uz taj postupak koji je i do sad bio, dakle, složen, mi smo ga još dodatno usložili. Pa se onda škola mora obratiti Ministarstvu financija. Onda Ministarstvo financija traži mišljenje našeg resornog ministarstva. Onda naše resorno ministarstvo daje mišljenje, ali to mišljenje nije obvezno za Ministarstvo financija. I onda se šalje mišljenje školi. Što je to? Pa ljudi moji, mislim, to nije, dakle, stvari se ne mogu tako rješavati. A, dakle, postavlja se pitanje, tko preuzima odgovornost za to što, dakle, 200, 300 učenika nema nastavu zemljopisa, povijesti, ne znam čega, nema, dakle, ni ovakvu, nikakvu, zato što nekakvi činovnici trebaju dati svoje mišljenje. Dakle, ne može se tim stvarima pristupiti jednoobrazno. Problem treba svaki promatrati pojedinačno. Da, evo, na samom kraju svjedoci smo, evo, kako se političari odricu svojih plaća, dakle, neki 20%, neki su kao ministri cijelu jednu plaću, dakle, za treći mjesec zbog potresa i zbog koronavirusa, dakle, donirali. Sindikalni čelnici, razmišljate li vi o smanjenju vlastitih plaća ili donaciji? Dakle, kao prvo, plaće sindikalnih čelnika i plaće političara nije to isto. Dakle, kao prvo, dakle, plaće sindikalnih čelnika, one, dakle, se isplaćuju iz članarine naših članova i one su zapravo rezultat nekih odluka koje su u tim organizacijama donesene. Ali samo kriza malo. Je... Ne, samo da. Malo. Dakle, ja mislim za, i za političare da bi puno važnije bilo da oni kvalitetno rade svoj posao. Puno važnije od toga da li će oni 2 ili 3 tisuće dati u neki fond. Prvi, dakle, to uopće nije sporno, dakle, da kao neka gesta da se to napravi, to nije sporno. Međutim, mi čekamo da vidimo što će, u kom će se smiriti. Mi smo uvijek dijelili sudbinu naših članova. Pošto mi sad još ne znamo što će se događati sa, dakle, plaćama naših članova, mi ćemo sigurno pričekati to i onda, dakle, učiniti i tu gestu. Ali, dakle, ne bih htio da zapravo gesta prikrije suštinu. A suština je to da mi moramo u ovoj situaciji upravo tako svatko na svom radnom mjestu, dakle, pridonijeti što je moguće više svojim radom, odlukama koje ćemo donositi, dakle, izlasku iz ove situacije. A ovo, dakle, je gesta koja je dobro došla, ali koja sigurno neće i ne može značajnije pridonijeti rješavanju ovih svih naših problema. Dobro. Ako se i vi odlučite za dio plaće da donirate, ako ništa drugo, bar ćete dobiti na boljem imidžu. U javnosti, je li tako? To je neosporno. Da. Evo, time ćemo i zaključiti. U svakom slučaju, hvala vam lijepo što ste bili gost za Jedan televizije. A mi, poštovani gledatelji, vidimo se ponovo u utorak u 20 sati i 5 minuta.